Fudbalere Slobode u nastavku sezone očekuju utakmice protiv četiri najbolje plasirane ekipe u premijer ligi Bosne i Hercegovine. Već sutra Sloboda na Tušnju dočekuje lidera na tabeli i prvog kandidata za osvajanje šampionske titule Sarajevo. Na današnjoj konferenciji za novinare šef stručnog štaba Zlatan Alić je rekao da njegov tim očekuje veoma zahtjevna utakmica u kojoj ima imperativ pobjede. Ne treba mnogo govoriti o protivniku koji nam dolazi, jako atraktivan protivnik, bez obzira gdje se igralo, da li se igralo ovdje kod nas ili kod njih, uvijek su to atraktivne utakmice sa dosta dobrog fudbala. Imamo jedan period sada od četiri utakmice gdje se suočavamo sa četiri najbolje plasirane ekipe Premier lige. Samim tim vam govori to o našoj pozornosti prije tih svih utakmica. Znači imamo sada Sarajevo, poslije toga imamo srijedu Zrinski, subotu imamo utakmicu sa Željezničarom, poslije toga imamo sa Širokim. Što hoću reći, sljedeću sedmicu čini mi se da nećemo imati vremena da ni jedan jedini dan treniramo, da ćemo raditi samo na oporavku. Vrlo je bitno u ovom prvoj utakmici ili u taj ciklus ući sa pozitivnim rezultatom i uložit ćemo sve napore da to i ostvarimo. Znači, utakmica protiv Sarajeva kao i svaka druga sa željom i sa velikim imperativom pobjede. Novinarima se obratio jedan Salihović koji je rekao da ulaze u ovu utakmicu poslije teškog gostovanja u Gabeli. Sarajevo jeste lider na tabeli, ali je najavio da će on i njegovi saigrači, kao i u svim prethodnim susretima, dati svoj maksimum kako bi došli do bodova. Mi izlazimo iz jedne utakmice koju smo, tako reći, nespretno i nesretno izgubili u Gabeli. Međutim, mislim da smo se zaboravili tu utakmicu, pričali smo dosta o njoj. Očekuje nas za vikend, znači sutra, jedan što kaže šef, jedna atraktivna utakmica, lijepa za igrati. Duel starih rivala, znači Slobode i Sarajeva, gdje uvijek utakmica bude kvalitetna, dosta dobrog fudbala. Mislim da ne treba govoriti puno o ekipi Sarajeva, znamo da je to prvoplasirana ekipa, sigurno najveći kandidat za titulu. Međutim, mi imamo svoju računcu, daćemo sve od sebe, znači uvijek kod nas je neosporna želja, volja i zalaganje na terenu i osvajanje tri boda, tako da nadam se da ćemo poslije utakmice biti zadovoljni i mi, a i navijači koji dođu na Tušnju. Stručni štab Slobode i u susretu protiv Sarajeva neće moći računati na sve igrače. Zbog žutih kartona u kombinaciji nije Sejid Zukić, dok je povrijeđen Mehmed Alispahić. Utakmica Sloboda Sarajevo igra se od 16:30, a i svi ostali mečevi 27. kola na programu su sutra. Od 17:00 se sastaju Čelik Tuzla City, Široki Brijeg Zrinski, Radnik Zvijezda 09 i Mladost Gošk, dok će od 20:00 igrati Željezničar Krupa.